U tradicionalnoj akciji firme Sportifico iz Beograda za izbor najbolje mlade ekipe Srbije u fudbalu, koju ova beogradska firma tradicionalno organizuje svake godine, ovoga puta nagrada u vidu sportske opreme otišla je u ruke golmana fudbalskog kluba Jednota iz Šida, Gorana Stojadinovića. Zadovoljstvo je ponovo biti u Šidu. Mi smo drugi put, zahvaljujući aktivnosti koje na sportskoj društvenoj mreži Sportifico ima Goran Stojadinović, golman fudbalskog kluba Jednota. Ove godine održavamo drugo po redu takmičenje za tim sezone Sportifico talenata, ove godine uz podršku Adidasa. I mi smo danas ovde da nagradimo golmana Adidas Sportifico tima sezone, Gorana Stojadinovića, koji je uspeo da prikupi preko 20.000 aplauza i samim tim zasluži da bude golman Sportifico tima sezone. Mladi čuvar mreže iz Šida je u tradicionalnoj anketi Sportifica sakupio preko 20.000 glasova i zasluženo osvojio prvo mesto u kategoriji golmana. Za mene ovo priznanje, veoma mi je drago što sam se našao u Sportifico timu sezone. Velika mi je čast. Prošle godine nisam uspio, bio sam treći. Ove godine sam uz malo više truda uspio da izborim prvo mesto. Ovo naravno mi naravno daje mi dodatnu motivaciju da nastavim da se trudim, da težim ka svom uspehu. Takmičarska sezona je odlično počela. Prvi smo u seniorskoj konkurenciji. Nadamo se da ćemo otići u viši rang i doneti još jednu titulu našem klubu. Inače, Goran Stojadinović, pored toga što je još uvijek može da nastupa za kadetski sastav Jednote, prvi je golman seniorske ekipe ovog kluba, koja je nakon 4 odigrana kola vodeći klub na tabeli opštinske fudbalske lige Šid.